Japanska jabuka kaki je nacionalno voće Japana, čije ime u prevodu znači hrana bogova. Rasadnik MAVM ima veliku kolekciju kakija koja broji 20 sorti različitog oblika, ukusa, boje mezokarpa, lista, kao i ukrštenih hibrida sa Diospyros virginianum. Njihovo kolekcionisanje ima za cilj izbor onih koji su prilagođeni kontinentalnim agroklimatskim uslovima i izdvajanju sorti sa morfološkom raznolikošću i hranidbenom vrednošću ploda. Mi ćemo ovog puta izdvojiti i prikazati crni kaki. Vrlo redak, ima izuzetno taman čokoladni mezokarp, kao i dekorativnu, crno-šarenu pokožicu ploda. Crna boja je rezultat nakupljanja karotenoida i crnih antocijanina u mezokarpu. Traži sunčano i toplo mesto, zaklonjeno od direktnog vetra. Kaki počne da daje plod 2-3 godine nakon sadnje. Biljke su otporne na bolesti pa se vrlo lako gaje u konceptu organske proizvodnje. Kaki se posebno ne orezuje, ali naš savjet je formiranje uzgojnog oblika vitkovreteno. Rezidbom treba formirati krunu sa simetrijom na svakoj strani i prorediti unutrašnje grane da bi jednogodišnji porast, na kome se formiraju cvetni pupoljci i plodovi, bio osunčan i osvetljen.